Igračice ženskog fudbalskog kluba Spartak posle velike borbe slavile su u derbiju kola na domaćem terenu, savladale su sastav Napretka iz Kruševca rezultatom 1:0. Pobedu u svom timu donela je kapiten ekipe Violeta Slović u 73. minutu utakmice, posle kornera koji je izvela Marija Ilić. Posle 4 kola šampion Srbije Subotica ima maksimalan učinak uz 20 postignutih golova i bez primljenog. Slede Lask, Crvena zvezda i Napredak sa pobedom manje. U narednom kolu ženski fudbalski klub Spartak gostuje ekipi Požarevca u istoimenom gradu. Ono što je evidentno da smo imali jedan hendikep u Novom Sadu, gde smo izgubili Nevena Damjanović zbog povrede. To nas je malo poremetili u pripreme utakmice, pa smo morali na neki način da Milenu Nikolić kao strelca vratimo na njenu poziciju i onda smo malo imali problema u ofanzivi. Danas smo promašili veliki broj šansi, protivnik se odlično branio. Jedna veoma disciplinovana, tvrda ekipa koja se organizovano brani, čeka grešku protivnika. Za sreće danas je nisu dočekali, dali smo gol na vreme i utakmicu uspešno priveli kraju.